Čitamo Dela apostolska 26. glavu. Agripa reče Pavlu, dopušta ti se da govoriš sam za se. Onda Pavle, pruživši ruku, odgovaraš. Za sreću svoje držim, care Agripa, što se danas pred tobom odgovaram za sve što me potvaruju Jevreji. A najviše što znam da ti poznaješ sve jevrejske običaje i prepiranje. Zato te molim da me poslušaš milostivo. Moje dakle življenje od mladosti, koje je isprava bilo među narodom mojim u Jerusalimu, znadu svi Jevreji. Kako me znadu isprava ako hoće posvjedočiti da po poznatoj jeresi naše vjere živah farisejski. I sad stojim pred sudom za nadanje obećanja koje je Bog oblečen očevima našim, kome se svi 12 koljena naših jednako dan i noć služeći nadaju da će doći. Za ovo nadalje optužen sam care Agripa od Jevreja. Šta? Zar vi mislite da se ne može vjerovati da Bog mrtve podiže? Tako ja mišak da mi valja mnogo zla činiti protiv imena Isusa Nazarećanina. Kao što i učinih u Jerusalimu. I mnoge od svetih ja zatvorih u tamnice i primiši vlast od glavara svešteničkih i kad ih ubijahu pristajah na sud. I po svim zbornicama mučeći ih često, nagonjah ih na gonjak da hule na Isusa. I odviše mrzeći na njih, gonjak ih tja i do tuđih gradova. Za koje idući u Damask sa vlašću i zapovešću od glavara svešteničkih. U podne care vidjeh na putu s neba svetost veću od sjajanja sunčanoga, koja obasja mene i one što iđaku sa mnom. A kad mi svi pado smo na zemlju, čuh glas gdje voraše meni i kazuje jevrejskim jezikom. Savle, Savle, zašto me goniš? Teško ti je protiv bodila praćati se. A ja rekoh, ko si ti, Gospode? A on reče, ja sam Isus kojega ti goniš. Nego ustani i stani na noge svoje, jer ti se zato javih da te učinim slugom i svjedokom ovome što si vidio i što ću ti pokazati. Izbavit ću te od naroda jevrejskoga i od neznabožaca kojima ću te poslati. Da im otvoriš oči da se obrate od tame ka vidjelu i od oblasti Sotone ka Bogu, da prime oproštenje greha i dostojanje među osvećenima. Zato care Agripa, ne bih nepokoran nebeskoj utvari, nego najprije onima koji su u Damasku i u Jerusalimu, potom i po svojoj zemlji jevrejskoj i neznabožcima propovijedah da se pokaju i da se obrate ka Bogu učineći djela dostojna pokajanja. Zato me Jevreji uhvatiše u crkvi i šćadijah da me raskinu. Ali dobivši pomoć Božju stojim do samoga ovoga dana i svjedočim i malom i velikom, ne kazujući ništa osim što proroci kazaše da će biti i Mojsije, da će Hristos postradati i da će biti prvi iz vaskrsenja mrtvih i propovijedati vidjelo narodu jevrejskome i neznabožcima. A kad on ovo odgovaraše, reče Fist velikim glasom, zar luduješ, Pavle? Mnoge te knjige izvode iz pameti. A on reče, ne ludujem čestiti Fiste, nego riječi istine i razuma kazujem. Jer za ovo zna car kojemu i govorim slobodno. Jer ne vjerujem da mu je što od ovoga nepoznato, jer ovo nije bilo u uvu. Vjeruješ i care Agripa prorocima? Znam da vjeruješ. A Agripa reče Pavlu, još malo pa ćeš me nagovoriti da budem hrišćanin. A Pavle reče, molio bih Boga i za malo i za mnogo, da bi ne samo ti, nego i svi koji me slušaju danas bili takovi kao ja što sam osim okova ovih. I kad on ovo reče, usta cara i sudija i vernikija i koji sjeđaku s njima. I otišavši razgovaraju se među sobom govoreći, ovaj čovjek nije učinio ništa što zaslužuje smrt ili okove. A Agripa reče Fistu, ovaj čovjek mogaše biti pušten da ne reče da hoće k Cezaru. I tako sudija namisli da ga pošalje k Cezaru, odnosno Cezaru. Sad ćemo naše glave na molitvu. Hvala ti naš dragi nebeski Oče za ovaj divan dan koji si nam poklonio i za ovu reč koju smo sada slušali. I radim se, Gospode, da možemo razmatrati je, da vidimo kako si ti upotrebio svoga slugu Pavla. I molimo te da nam daš pouke iz nas, kako nas, Gospode, da možeš upotrebiti u ovo vrijeme. Molimo te da budemo tvoji pravi svjedoci dok smo god, Gospode, živi. Molimo i zahvaljujemo u imenu našeg Spasa i Gospoda, Isusa Hrista. Amen. Amen. Izvolite se. Dragi prisutni, evo, pročitali smo cijelu ovu glavu. Ne bez razloga. Ovo je treći put
Pavlovo svjedočanstvo zapisano u djelima apostolskim. Tri puta. Ako se nešto tri puta ponavlja, onda je to sigurno važno. Znate, mi treba uvijek da obratimo pažnju kada čitamo u Bibliji neke stvari koje se ponavljaju. To ima nekog smisla, to ima nekog značaja. To je Bog, to je Sveti Duh stavio tu da se zapiše. I prvi put je zapisano tamo kod samog obraćenja, drugi put u 22. glavi kada su Pavla uhvatili u Jerusalimu, kada je on govorio pred svojim narodom, jevrejskim narodom, govorio je svoje svjedočanstvo, kako se on obratio Gospodu, ko je on bio, a kako se obratio Gospodu. I sada treći put ovdje čitamo u 26. glavi kada on odgovara pred carem Agripom i pred Fistom sudijom. Govori svoje svjedočanstvo, kako se on obratio Gospodu. A ja sam prošli put govorio da ćemo govoriti o našem ličnom svjedočanstvu. Šta to znači lično svjedočanstvo, kako ga prenijeti? Jer vidimo da je to je jako bitna stvar. Prošli put smo govorili iz ovih lekcija kako prenijeti evanđelje nevernim ljudima. Da se sjećate toga. Kako prenijeti evanđelje? Rekli smo da mi moramo znati šta je naša poruka, moramo dobro znati šta je naša poruka. Da moramo razumjeti njihovo stanje, odnosno stanje nevernih, i tu smo govorili u posebnu propovijed o tome u kakvom su stanju nevernih. I na kraju da imamo mi sami naše lično svjedočanstvo, da možemo i našim ličnim svjedočanstvom posvjedočiti da je Bog nešto uradio u našim životima. I ako se sjećate kada smo govorili šta je naša poruka, to je evanđelje. 1. Korinćanima 15. glava, stihovi od 1 do 4. Jer ja vam napominjem, braće, evanđelje koje primiste, koje verujete, u kome stojite, koji se spasavate, ako držite kako sam vam predao. Znate kako je to Pavle pisao tamo u 1. Korinćanima 15. Kaže, jer vam najprije predao što i primih da Hristos umre za grehe naše po pismu i da bi ukopan i da usta treći dan po pismu. Dakle, sve po pismu. Sve je to bilo predviđeno. To je naša poruka. Srž evanđelja, odnosno njegova poruka jeste sam Gospod Isus Hrist. Da je on došao na zemlju, da je umro za naše grehe, da je bio pokopan, vrlo važna činjenica. I onda da je ustao iz mrtvih. Drugim rečima, ona vlast nad smrću i nad životom. Jer šta vredi verovati u spasitelja koji nije ustao iz mrtvih? To je prazna religija, onda kao i bilo koja druga. I zato mi se ne sviđa kada čujem hrišćane koji kažu i ovi pominju Isusa Hrista. Ne znam, hinduisti pominju Isusa Hrista, muslimani pominju Isusa Hrista. Ali kakav je taj njihov Hrist? Taj Hrist nije ustao iz mrtvih. To nije Hrist, biblijski Hrist. I nemojmo da padamo u takve zamke. To me jako ljudi, kada čujem, kod vernih ljudi, koji ne mogu da razlikuju osnovne stvari u hrišćanstvu. Biblijski Hrist je ustao iz mrtvih. I zato mi imamo nadu da ćemo mi ustati iz mrtvih. I samo je to poruka evanđelja. Još jedna stvar možemo da izvučemo iz ovoga. Ja moram da ponovim neke stvari. Moramo paziti kako prenosimo evanđelje, kako mi to govorimo o našem Gospodu Isusu Hristu. Šta je za nas evanđelje? Radosna vijest. Da je Bog Otac poslao svoga Sina da umre za nas. Radosna vijest nije, mi smo se sada obratili, sada znamo grehe drugih, i onda idemo i pričamo im. Ti si pijanica, ti si ovakav, ti si onakav, i ostali to. Ne, to nije radosna vijest. Naravno, Hrist je došao da spasi ljude od greha. A mi njima moramo reći o Hristu. Prvo. A onda, da idu u pakao. Ako ne poveruju toga Hrista, i ako ih on ne oslobode od greha, i ljudi sami ne mogu da se oslobode greha, dragi Hristu. Ne vredi ljudima moralisati i pričati im
ne valja vam ovo, ne valja vam ono. Oni ne mogu da se oslobode toga. Hrist može da ih oslobodi toga, ali moraju da poveruju u njega. I zato mi njima govorimo o Hristu. To je poruka Evanđelja, dragi prisutni. Amin. To je naša poruka što se tiče stanja nevernih. Tu smo, ako se sjećate, iz poslanice Efežanima govorio. Poslanice Efežanima, druga glava ili u četvrtoj glavi, isto tako. Možemo i druge glave pročitati samo nekoliko stihova prvih. I vas koji bijaste mrtvi za prestupljenja i grehe svoje. On govori uopšte u Pavlu, ono svima. Efesnice, vidi se, kaže, mrtvi zbog prestupljenja i zbog svojih greha, u kojima nekada hojste po veku ovoga svijeta, dakle po modi, kako ovaj svijet to voli, po knezu koji vlada u vetru, to smo rekli da je Sotona, po duhu koji sada radi u sinovima protivljenja, to je sotonski duh koji se protivi propovedanju Bože reči, koji se protivi pokajanju, promjeni, u kojima i mi svi živa smo nekada po željama tijela svega čineći volju tijela i pomisli i bija smo rođena djeca gneva kao i ostali. Mi čim se rodimo, mi smo djeca gneva. Grešnici. Ljudi kažu, pa što dete rodila se, je ono grešno? Da, grešno. Grešno je i trebamo spasiti. U tome je stvar. Ne radi se o tome koliko je ko učinio greha. Radi se o tome da ti treba spasitelj. Hoćeš da prihvatiš spasitelja ili ga nećeš da prihvatiš. I zbog toga ljudi idu pakao. Zato što neće spasitelj, zato što neće Božje spasenje, nego hoće svoje spasenje. U pakao se ide zato što se odbija Božje spasenje, Božji način spasenja, dragi Isus. A za ostale grehe se sudi. I naravno što su više greha napravili, veća je osuda. To je ono što ljudi ne mogu da shvate i što se zavaravaju i misle, pa ja nisam nikoga ubio, ja nisam ništa ukrao itd. Ali to nikakve veze nema. Jesi li prihvatio Hrista ili nisi prihvatio Hrista? To je pitanje. Ovdje. I onda rekli smo, treća stvar jeste lično svjedočanstvo. To je ono što danas govori. A ovdje smo čitali Pavlovo svjedočanstvo, kako je on dao svoje svjedočanstvo pred carem Agripom i sudijom Festom. Dakle, mi moramo znati kako da ljudima kažemo šta se to nama desilo u našem životu. Jesmo mi nešto doživjeli ili nismo doživjeli? Možemo li mi to iskazati? Bog nam je dao jezik, Bog nam je dao reči i mi možemo da iskažemo ono što smo doživjeli. Ako smo nešto doživjeli. Ako nismo ništa doživjeli, onda nemaš šta da kažeš. Nemoguće je da spašen čovjek ne može da da svjedočanstvo. To je nemoguće. I Pavle je to ovdje, on kaže, ja za sreću držim cara Agripa, što se danas pred tobom odgovara za sve što me otvaraju, odnosno optužuju, jer ovo je stara reč. Optužuju jevreji. Jer jevreji su njega optužili, apostola Pavla. Ako se sjećam tamo u delima apostolskim, on je došao u Jerusalim, donio je od crkava neznabožačkih novac da pomogne crkvi u Jerusalimu. I onda je bio u hramu, jedno su ga jevreji prepoznali. Onda su rekli, to je onaj što diže bunu. I uhvatili su ga, htjeli su da ga ubiju. Međutim, naša rimska vojska i otela ga je. A to je bila sve Božja promisao da Pavle dođe u Rim. I ako se sjećate prošli put kada sam govorio s poslanice Filipljanima, da Pavle piše Filipljanima iz Rima, iz Cezarevog doma i da tamo ima obraćenih ljudi. Zašto? Da su je Pavle i tamo se dođio. Na Cezarevom dvoru su se ljudi obraćali. Što znači da nije nemoguće da se bilo gdje ljudi obrati danas. Zašto mi mislimo da je nemoguće da se obrate političari ili ne znam, doktori nauka ili već bilo gdje. Ljudi imamo zapise da su ljudi na vlasti bili hrišćani. Postali su hrišćani, vojnici, kapetan Kornjeri itd. Dakle, Bog je sve moguće. I da vidimo kako to Pavle daje svoje svjedočanstvo. Ja sam ukratko govorio o tome
šta jedno svjedočanstvo bi trebalo da sadrži? Treba da sadrži tri dela. To je ko sam bio pre nego što sam upoznao Hrista, prvi deo. Drugi deo, kako sam upoznao Hrista. I treći deo, kako sada živim za Hrista. Možemo da zapamtimo te tri stvari. Ko sam bio pre Hrista, kako sam upoznao Hrista, kako sada živim za Hrista. Vrlo jednostavno. Ko sam bio pre Hrista? Svi mi imamo svoju priču. Mi se nismo u isto vrijeme obratili. Mi nismo bili u istoj situaciji kada smo se obratili. Ja bih mogao da ispričam svoju priču. Ja sam 92. treći tamo čitao knjige brata Sime Ralića, mi će još pre toga čitao i tada sam se obratio. Nisam bio siguran šta sam. Nekad sam izjavio da sam ateista, ali nisam baš bio ateista. Pa znači, bilo je popularno kada biti ateista. Odrastao sam u pravoslavnoj porodici. Roditelji su me učili onako kako su znali. Ali jednostavno, Bog je po svojoj milosti odlučio da me pozove k sebi u jednom momentu. I on je to učinio. Eto, mene preko knjiga. Neko drugi je možda slušao propovedi, neko je isto čitao knjige ili već na koji način. Uglavnom, moraš da čuješ Božju reč, moraš da čuješ prave informacije. Vera biva od propovedanja, propovedanje biva Božjom rečju. Nemoguće je se spasiti ako nisi čuo Božju reč. Jednostavno, ili paganci što žive u džungli znaju da postoji Bog, ali to nije dovoljno informacija da bi oni mogli biti spašeni. Zato nam treba specijalna objava, a to je kroz Božju reč, da bi čuli te informacije koje nam trebaju za spasenje. Što se tiče apostola Pavla, on kaže ovdje za sebe ko je on bio i šta je on bio. On je bio farisej. To je bila najstroža sekta jevrejstva, u toj jevrejske religije. Oni su dakle vrlo striktno do svih sitnica držali zakon Mojsijev. I plus mnogi drugi zakone koje su još i sami dopisali. I on je kaže, po pravdi zakonskoj ja sam bio bez mane. Bio je najbolji od svih. Savršen po tom njihovom zakonu. I on kaže, da je on čak živo jedno vrijeme u Jerusalimu, da se učio kod najboljeg učitelja njihovog Gamalejla, da je i kada se pojavilo, kada se hrišćanstvo počelo širiti, on je bio protiv hrišćanstva. Zašto? Zato što on vidio da odstupa od običaja njegovih otaca, je tako, od jevrejstva, onako kako su ga oni formirali. I onda on je postao progonitelj crkve. To je bio Save, pre nego što se on obratio. Kaže, on je hvatao njih po zbornicama, pristao je da njih ubijaju, terao ih je da hule na Isusa Hrista. Možete da zamislite? Jedan takav čovjek se obratio. A mi mislimo, neko poviča na nas, mi kažemo, ma za ovog nema više šanse, kakvi on je gotov, on je pokorio na Boga. I završena priča, tako? U stvari vidu tako je više. I treba da se izvinim ja zbog toga. Pa i neću. Ali, vidite, dakle on je bio strašno progonitelj. I on se nije zadovoljavao da samo njih proganja u Jerusalimu. Nego je išao u druge gradove, išao u Damask. Znate li koliko je Damask daleko? To je dalek put. Pogotovo u ono vreme na konjima. On je išao jer je čuo da tamo ima Hrista, išao i tamo da ih hvata. To je bio apostol Pavle pre obraćenja. Zapravo zvao se Savle. A Savle znači veliki. Zavisite, to je ironija reči. Savle znači veliki. A on kad se obratio, on se nazvao Pavle, mali. On je sam sebe promenio sebe ime i unizio se. Zašto? Pa da se Božja blagodat vidi u njemu više. On nije htio više da on živi, nego da živi Hrist u njemu. I, međutim, kada je išao u Damask, onda je tamo sreo, pre nego što su ušli u Damask, iznad da ih je obasala velika svetlost sa neba, koja ih je sve oborila sa konja, sve te koji su išli da hvate hrišćane tamo. I onda čuli su glas, ali znači da je samo Pavle razumio taj glas.
I pitao ga je taj glas, Savle, zašto me goniš? Pavlova savjest. Znate zašto? On je video mnogi ljude ubijene, ali su toliko bili uvereni u ono što oni veruju, da su sa radošću išli u smrt. Išli su sa radošću išli u smrt, dragi prisutni učenici. Kada je ubio prvog mučenika Stefana, tada je isto Savle, kaže, pristao na njegovu smrt. A on, njegova savjest, tu nije već, tada već nije bila čista. I sam Gamalilo, njihov učitelj, je rekao da se klone tih ljudi, da ne proteruju hrišćane. Jer ako je od Boga taj put, on će opstati. A ako nije, on će se raspasti. A hrišćanstvo se sve više širilo. I Pavle se našao zapravo kao bogoborac. On je radio protiv Boga. Hrišćanstvo se nije moglo zadržati, niti se može zadržati. Ni dan danas se ne može zadržati hrišćanstvo. To je Božja namjera. Nije bitno šta ljudi misle. Nije bitno šta političari misle. Niti kakvi su njihovi planovi. Bog će da sprovede svoje planove, dragi prisutni. I zato Gospod Isus je odlučio da ovog bezumnje zaustavi kod Pavla. Sreo ga je, pitao ga je, zašto me goniš? Znate, kad je on progonio verne, svete, on je zapravo progonio samog Hrista. I to Bog kaže u starom zavetu, ne dirajte u svete moje, ko dira u moje svete, u moje verne, u zenicu oka moga dira. Ljudi koji progone verne ljude, oni direktno Boga progone. Odnosno, žele li bi. A Boga ne mogu da dohvati. I onda, šta se dešava ovdje? On je pao. Kaže, teško ti je protiv bodila prađati se. Ali reče, Pavle, šta ti radiš? Da ti misliš da ti možeš da zaustaviš progres koji ja stvaram? U ovom momentu Pavle je drhtao i kajao se. A ja rekao, ko si ti, Gospode? On je njega pitao. A on reče, ja sam Isus, koga ti goniš. Gospod mi je odgovorio, ja sam Isus. Šta imaš protiv mene? Šta danas ljudi imaju protiv Isusa? Šta je to problem u njemu? I onda Gospod mu je dao dalje instrukcije. Šta treba dalje da radi? Nego ustani, stani na noge svoje i Gospod mu kaže da uđe u Damask, da tamo će doći čovjek koji će staviti na njega ruke, on će progledati. Čim je progledao, odmah se krstio. Pokajanje je još pre toga učinio. I kaže Gospod da će on učiniti od njega da bude svedok onome što je video i što je čuo. Kaže, izbavit ću te od naroda jevrejskoga i neznabožaca kojima ću te poslati. Mi znamo svi da je apostol Pavle postao apostol neznabožaca. Međutim, usput, gdje god je on išao, njegov stil propovedanja je bio da prvo dođe u jevrejsku sinagogu, pa da tamo propoveda, tamo su bili Jevreji, a i drugi narodi koji su poverovali u jednog Boga. I na taj način je on širio evanđelje po cijelom tadašnjem poznatom svijetu. I kaže apostol Pavle, to je dakle drugi deo njegovog svijeta. Prvo je rekao da je on bio farisej, da je bio progonitelj, pa je onda rekao kako je sreo Hrista, da se pokajao, da je okrenuo se, da je odmah propovedao u ime Hristovo. I kaže zato, u 19. stihu ovdje kaže, zato cara Agripa ne bih nepokoran nebeskoj utvari. Znate, kad se neko sretne s Hristom, ne bi trebalo da bude nepokoran njegovom pozivu, jer Bog nas poziva. Da dođemo k njemu, da služimo k njemu, da služimo njemu. I Bog nas poziva za određenu službu. Bog nas ne poziva samo za spasenje. Mi smo rekli da je mnogo toga nama darovano dok smo na ovoj zemlji, dok putujemo naš životni put ovdje. Mnogo toga Bog ima planove za nas. I šta je on svjedočio? Znači, kako je on sada počeo da služi Gospodu? To je onaj treći deo.
Kako on služi Gospodu? Evo gledajte od 20. stiha. Nego najprije onima koji su u Damasku i u Jerusalimu, potom i po svojoj zemlji jevrejskoj i neznabosnjama propovedak, šta? Da se pokaju. Da se pokaju. I da se obrate k Bogu čineći djela dostojna pokajanja. To je bila njegova propovedka. Na taj način je on, služi, odmah je počeo da propovedi. Tako i mi, dragi prisutni. Kada se obratimo, odmah treba da svjedočimo šta smo mi tu doživjeli sa Bogom. I da govorimo ljudima da smo se mi pokajali, da i oni treba da se pokaju. To je pravo svjedočanstvo. I onda naravno, kaže, zato me Jevreji uhvatiše u crkvi i šta je ako da me raskinu. Njemu se nije svidjela propovijed apostola Pavla. Šta je? I danas se mnogima ne sviđa naša propovijed. Ali to je njihov problem, ne naš. Međutim, kaže apostol Pavle da je bio izbavljen od svega toga, od jevrejskog naroda. Jer Gospod Isus mu je obećao, kaže, ja ću te izbaviti od neznabožnaca, ja ću te izbaviti od jevrejskog naroda. A kaže, ja ništa specijalno ne propovedam. Ja propovedam, ja tvrdim ono što je i Stari Zavet tvrdio, da je trebalo da se ispuni. Šta? Ne kažeći ništa osim što proroci kaže da će biti i Mojsije, da će Hristos postradati i da će biti prvi iz vaskrsenja mrtvih i propovijedati vidjelo narodu jevrejskome i neznabožcima. Kaže, to je moja poruka. To je ono što smo mi rekli, ovo je zapravo evanđelje. A evanđelje je najavljeno u Starom Zavetu. Hrist je morao stradati. Jevreji su htjeli Hrista koji neće stradati, nego koji će njih, onake grešne, samo povesti u pobjedu i da oni budu glava narodima. To je bio njihov san, nacionalni san. A nisu trebali da se odreknu svojih greha. Međutim, Gospod Isus Hrist kad je došao, on je nešto sasvim drugo naučavao. On je njih pozivao na pokajanje, kao što je i Pavle pozivao, kao što i mi pozivamo. Jer ako propovedamo pravu Božju reč, mi pozivamo ljude na pokajanje. Ako ne propovedamo pokajanje, mi smo lažni svjedoci. I onda znate, vidite, on kaže, njega će Gospod zaštititi, njega će Gospod poslati Jevrejima i neznabožcima, a nevino mu se to ne sviđa, znate. Evo gledajte reakciju, 24. stih. A kad on ovo odgovaraše, reče Fist velikim glasom, zar luduješ, Pavle? Mnoge te knjige izvodi iz pameti. Možete zamisliti ovu situaciju sad. Fist kaže, ma čovječe, veli, pa šta ti sanjaš, o čemu ti pričaš? Znate, reč o krstu je ludost onima koji ginu, kaže Biblija. I zaista to jeste tako. Ali međutim, Pavle je zna, on je uveren i onaj koji je sreo Gospoda Isusa Hrista, on zna što je doživio. I zna da ga Gospod izbavlja na njegovim putem. Ako mi zaista radimo za Gospoda, znajmo da će nas Gospod voditi. Dokle je njegova volja? Ako je njegova volja da mi stradimo, neka bude njegova volja i to. Jer Božja reč nam kaže da je nama i to darma. Da stradamo za ime Božje. I Pavle je znao ovdje. On je znao da treba da se pojavi pred Cezarom tamo odavde u Rim. Pavle je znao da će da ode odavde. Bez obzira šta oni mi se kaže. On kaže, a on reče, ne ludujem čestiti Hriste, nego reči istine i razuma, kaže. Ali ovo su reči istine i razuma sa Božjeg stanovišta. Sa Božjeg gledišta, ako hoćete. Međutim, za nevernike ovo je ludost, kao što znamo. Za njih je evanđelje ludost. I zato apostol Pavle je ovdje imao želju da on dok daje svoje svjedočanstvo, da se ljudi obrate. On nije ovo pričao samo da bi ispričao njima, eto, meni se to desilo. Jer gledajte, on želi da ubedi cara Agripu. Kaže, jer za ovo zna car kojemu i govorim slobodno, jer ne vjerujem da mu je šta od ovoga nepoznato, jer ovo nije bilo u uglu. Ovo nije bila mala stvar da je Hrist došao. Mnogi ljudi su njega sledili. To je bilo zapažena stvar. To nije bila neka šaka jada tamo. Njih nekoliko se diglo i nestalo. Ne, to je bila velika stvar. Druga stvar, hrišćanstvo se sve više širilo, to niko nije mogao da zaustavi.
Veruješ li care Agripa prorocima? Znam da veruješ. Car Agripa je bio polujevrij, koliko ja znam. Pavla namera je da se on obrati. I ja želim, dragi prijatelji, kada mi govorimo naše svjedočanstvo, da to ljude takne, da bi se i oni obratili. A Agripa reče Pavlu, još malo pa ćeš me nagovoriti da budem hrišćan. Malo je Pavlu. Malo je Pavlu da se car obrati. Drugim rečima, bio je ubeđen u ono što je Pavlu rekao, ali on jednostavno nije mario za to. On nije želeo to. Nije želeo iz nekih ko zna kojih razloga, najvjerojatno najviše zbog ugleda. Jer on je tu neki car, a ovdje oko njega su, šta ja znam, neki njemu počinjeni, pa treba njemu da mu se podsmevaju tu, da tako. Pavle kaže, molio bih Boga i za malo i za mnogo, da bi ne samo ti, nego i svi koji me slušaju danas bili takvi kao što sam ja, osim ovih okova. On kaže, ja bih volio da svi ljudi budu kao što sam ja, samo da nemaju ove okove što ja imam. Ali nema veze, ja i te okove nosim radi Hrista. To je bila, dakle, Pavlova želja. I Pavle je mogao ovdje biti slobodan, jer oni nisu mogli njemu da nađu nikakvu krivicu. Međutim, kaže, on je pozvao ime Cezara, odnosno htio je da ide pred Cezara na sud i zato su ga morali poslati tamo pred Cezara. Samo iz tog razloga što je on, jer on je bio rimski građan, on je imao pravo da se pozove na Cezara. Drugi nisu to mogli da učini. I evo, dakle, šta vidimo u ovom Pavlovom svjedočanstvu? Ja želim i planiram, vidjet ćemo tamo možda od srede, da svi mi damo ovdje naše svjedočanstvo. Ovdje u crkvi. A kako ćemo gledati? Moramo to zapamtiti i naučiti. Tri stvari sadrži svako svjedočanstvo. Ko sam bio pre nego što sam upoznao Hrista? Bio sam ateista, bio sam pravoslavac, bio sam katolik, bio sam vakav, bio sam onakav. E sad, bio sam pijanica, bio sam bludnik, nebitno šta. Međutim, kada govorimo o nekim gresima, želim da napomenem jednu stvar. Da neki ljudi su znali da pretjeraju u tome. Pa onda da počnu da opisuju kako su uživali u gresima, kako su danima pijančili i tako, neke slične stvari, neke gadne stvari. Međutim, to nije za crkvu. Mi treba zaokruženo da kažemo, bio sam takav, takav i takav. Od takvih greha me Bog izbavio. Da mi prepoznajemo svoje grehe. Iz čega nas je Bog izbavio? Jer smo čitali tamo, kaže, u prvostom Rimljanima, da se okrenuste od idola ka Bogu, je li tako? Bili smo idolopoklonici. Od čega smo se mi to okrenuli? Od čega nas je Bog spasao? Ko smo mi bili pre nego što smo upoznali? Drugo, kako smo upoznali Hrista? Je nam neko svjedočio, je smo čitali? Kako smo ga upoznali? Evo, Pavle imao njegovo svjedočanstvo je bilo spektakularno. Ali nemaju svi tako svjedočanstvo. Niti bi trebalo. Svako ima drugačije svjedočanstvo, međutim, u svakom svjedočanstvu mora da se vidi te tri stvari. Ko smo bili pre Hrista, kako smo ga upoznali, ko smo sad. I ko smo sad, kako mu sada služimo. Da li uopšte služimo? Da mu kažemo, hvala ti što si me spasao i sad baš mi je. Sad živim svoj život. Baš mi je lepo. A da. Dakle, to je to. To je ono što sam želeo danas da razmotrimo što se tiče svjedočanstva. I ja bih zamolio, ako hoćete, mogu ja da dam prvi svjedočanstvo ili evo, da krenemo od Niće sljedeći put ili kako god. Uglavnom, želim da svi daju svjedočanstvo u ovoj crkvi. Hoćemo da čujemo, hoćemo da se divimo onome što je Bog učinio u vama, hoćemo da vidimo kako ste vi to doživjeli, i da znate drugima da to prenesete. Znate, jer mi kada svjedočimo treba da imamo i neki red kada svjedočimo. Da ne je to zbrda zdola, nego da se vidi kako Bog radi to u našem životu. I neka Bogu bude slava, čast i hvala zaista na svemu. Šta god mi budemo radili,
da njega proslava. A kao i ovi naredni događaj koji će se desiti među nama. Slava našem Bogu. Amen. Amen. Amen.